Sada će vam se predstaviti Damjan Simić. Ima 13 godina, dolazi iz Lajkovca, završio je 7. razred osnovne škole. Kao i nižu muzičku školu, a planu mu je i da upiše i srednju. Iako niko porodici ne svira, Damjan je odmah znao da će violina biti njegov instrument. Večera svira od Sojle Manojle i Planinsko kolo. Izvoli Damjane.